Planina Kuhe Kolang Gazla, u prevodu sa persijskog planina Pijuk, podrhtava pod udarcima teške građevinske mehanizacije, dok svetske sile u strahu gledaju prema dubinama od preko 100 metara granita, gde Iran skriva svoje najvažnije nuklearne tajne. Stižemo direktno u žarište sukoba. Ovo su glavne vesti za 23. jul. Ratne sekunde odbrojavaju do potpunog kolapsa na Bliskom istoku, dok se stotine metara pod zemljom i hiljadama kilometara dalje kroje odluke koje mogu zapaliti ceo svet. Dok dronovi i rakete preleću preko Ormuškog moreuza, američki predsjednik Donald Trump, otvarajući karte pred novinarima u ovalnom kabinetu, izgovara reči koje lede krv u žilama, najavljujući da će američki bombarderi napasti to područje veoma brzo i izuzetno žestoko. Svetska javnost drhti, jer ove glavne vesti za 23. jul jasno pokazuju da više niko ne blefira i da su sve crvene linije odavno pregažene. Iranski ministar spoljnih poslova Abbas Arakči odmah je odgovorio bez trunke oklevanja, objavivši na platformi X da je vojna doktrina Teherana potpuno jasna i da glasi oko za oko. Arakči je direktno upozorio Washington da će svaka agresija na iransku infrastrukturu biti dočekana razornim odgovorom, ali tu se priča ne zaustavlja, jer je iranski diplomata podvučeno naglasio da će svako ko omogući takav napad, bez obzira na oblik podrške, postati legitimna meta iranske vojske. Ljudi, situacija je otišla korak dalje kada se oglasio komandant vazdušno-kosmičkih snaga korpusa čuvara islamske revolucije, general Mađid Musavi, čije reči prenosi novinska agencija Tasnim. Musavi je otvoreno poručio da, ukoliko budu napadnute iranske elektrane i mostovi, partnerske zemlje Amerike koje daju svoje teritorije za američke vojne baze mogu da zaborave na struju i stabilnost, jer su masovni nestanci električne energije za njih neizbježni. Oružane snage Irana dodaju da bi pokušaj sprovođenja Trumpovih pretnji pretvorio kompletnu energetsku infrastrukturu Bliskog istoka u ogromnu ratnu zonu. A u samom centru ove opasne igre nalazi se spomenuto postrojenje na planini Pijuk, smešteno na oko 220 km južno od Teherana, odmah pored poznatog nuklearnog kompleksa Natanz. Ovaj nuklearni bunker, koji se gradi još od 2020. godine, nakon jedne od sabotaža za koju Teheran optužuje Izrael, ukopan je na dubini od 80 do preko 100 metara ispod čvrstog granita. Analitičari Vašingtonskog instituta za nauku i međunarodnu bezbednost i stručnjaci iz centra James Martin naglašavaju da je kompleks toliko duboko u steni da ga je praktično nemoguće uništiti čak i najmoćnijim američkim booster bombama tipa GBU-57, koje probijaju oko 60 metara zemlje pre eksplozije. I dok Trump izjavljuje da bi meta mogao biti sam ulaz u tunel kako bi se kompleks zatvorio i blokirao, Sam Lehr, saradnik Istraživačkog instituta za spoljnu politiku, ističe za Reuters da je Iran nedavno dodatno ojačao i delimično zatrpao istočne ulaze u tunele kako bi onemogućio prilaz kopnenim vozilima i zaštitio ih od vazdušnih udara. Ipak, Međunarodna agencija za nuklearnu energiju nikada nije dobila pristup ovom mestu, pa niko sa sigurnošću ne zna šta se tačno nalazi u dubinama planine, dok Trump pred novinarima i libanskim predsjednikom Josephom Aounom poručuje da Amerika pažljivo prati kretanje obogaćenog uranijuma, podsjećajući na udare iz 2025. godine kada su bombardovanja postrojenja u Fordu, Isfahanu i Natancu. Međutim, geopolitički potresi sa Bliskog istoka
trenutno potresaju i sam centar Europe, gdje se otvara potpuno neočekivan front. Dok u Iranu besni kriza, Njemačka pokrajina, Donja Saksonija, odobrila je izuzetno kontroverzan projekat u gradu Lingenu, gdje će francuska kompanija Framatome i ruska državna agencija Rosatom zajedno proizvoditi nuklearno gorivo za reaktore sovjetske konstrukcije. Kako prenosi Kijev Post, odobrenje je izdala podružnica Framatoma kompanije ANF, koja je zahtjev podnijela još u martu 2022. godine. Naravno, projekat izazvao pravi skandal u Njemačkoj. Pokrajinski ministar zaštite životne sredine Christian Mayer javno je kritikovao ovu odluku rečima da je poslovanje sa Putinom nuklearnom agencijom potpuno pogrešno, ali je morao da prizna da njegovo ministarstvo nema zakonsku mogućnost da odbije zahtjev jer Rosatom nije pod obuhvatom sankcija Europske komisije. Mayer je naglasio da će ruski stručnjaci iz Rosatoma i kompanije Tvel moći da uđu u objekat samo pod strogo kontrolisanim uslovima i uz pratnju inspekcije, dok Politico prenosi oštru reakciju Rederiha Kizevetera iz opozicione CDU, koji poziva saveznu vladu da hitno interveniše i poništi ovu, kako kaže po bezbednost, opasnu odluku. Dalje, predstavnici zelenih također upozoravaju na opasnost od ruske špijunaže i sabotaže na osjetljivoj njemačkoj infrastrukturi. Sve se ovo dešava u trenutku kada njemački kancelar Friedrich Merz menja kurs njemačke spoljne politike. Kako prenose mediji, u Beogradu se očekuje dolazak novog njemačkog ambasadora koji će zameniti dosadašnju ambasadorku Anke Konrad, sa kojim se predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nedavno prostio uz poruke o jačanju ekonomske i strateške saradnje. Karijerni diplomata Zoran Milivojević i bivši diplomata Milan Božinović ocenjuju da je dolazak novog predstavnika Berlina jasan signal da Merzova vlada šalje jastreba i da ne beži od konfrontacije sa Rusijom, naglašavajući da Berlin želi da ojača svoj uticaj na Balkanu i sprovede model postepene integracije regiona u Europsku uniju. Sa druge strane, zapadni saveznici sprovode sopstvene vojne planove bez čekanja. Kako prenosi britanski telegraf, Velika Britanija i Njemačka ulaze u novu eru odbrambene saradnje kroz ugovore Trinity House i Kensingtonski sporazum, zaobilazeći tradicionalni francusko-njemački savez. Glavni dragulj ove saradnje jeste program raketnog sistema duboke preciznosti, vredan čak 30 milijardi funti, koji ima za cilj razvoj rakete dometa preko 2000 km, koja bi mogla da gađa ključne strategijske ciljeve duboko unutar teritorije Ruske federacije. I dok novopečeni britanski premijer Andy Burnham i njemačke odbrambene kompanije poput Rheinmetalla ulažu stotine miliona funti u fabriku u Telfordu i razvoj morskih dronova, iz Vašingtona stižu hladni tonovi. Pomoćnik američkog sekretara za odbranu Elbridge Colby poručuje na platformi X da su evropske zemlje u zabludi ako misle da mogu da nadmaše američku vojnu industriju, podsjećajući ih da niko ne može da se takmiči sa kvalitetom i obimom naoružanja koje proizvode Sjedinjene Američke Države. U isto vrijeme, unutar same Evropske unije rastu tenzije zbog finansijske pomoći Kijevu. Kako prenose mediji, član finske stranke Saveza slobodu Armando Mema oštro je kritikovao odobreni kredit od 90 milijardi evra Ukrajini, navodeći da se ogroman novac građana troši na sukob sa Rusijom umjesto na bolnice i zdravstvo, upozoravajući da ni sva sredstva Brisela ne mogu promijeniti situaciju na frontu. Penzionisani pukovnik američke vojske Douglas McGregor dodaje da Europa nema razvijenu vojnu silu koja bi mogla da konvencionalno da se suprotstavi Rusiji, dok evropske vojne industrije reaguju presporo na uslove modernog ratovanja.
Tako se krug zatvara od tajnih tunela na planini Pijuk, preko nemačkih nuklearnih postrojenja, pa sve do diplomatskih promjena na Balkanu i novih trka u naoružanju na severu Europe. Ovo su glavne vesti za 23. jul, koje jasno pokazuju da se globalna bezbednosna arhitektura raspada pred našim očima, dok geopolitički igrači povlače poteze bez mogućnosti povratka na staro. Dakle, dragi gledaoci, polako privodimo kraju i ovo izdanje vesti, međutim, ostala je još jedna veoma zanimljiva tema koju nismo dovoljno analizirali, a mislim da zaslužuje posebnu pažnju. Radi se o informacijama da Rosatom širi saradnju sa nemačkim partnerima, i to u trenutku kada rat u Ukrajini i dalje traje, a sankcije Rusiji su na snazi već dugo vremena. I sada se čovjek sasvim logično zapita kako je to moguće. Toliko paketa sankcija, toliko političkih sukoba, toliko oštrih izjava sa svih strana, a opet vidimo da postoje oblasti u kojima saradnja očigledno nije potpuno prekinuta. Ja se kao autor ove priče pitam da li je moguće da pojedine evropske države, bez obzira na sve političke odluke, jednostavno ne mogu tako lako da funkcionišu bez određenih ruskih resursa, tehnologija ili iskustva. Znam koliko je tema energenata bila važna prethodnih godina, a sada se ponovo pominje Rosatom, kompanija koja nije bilo kakva firma, već jedna od najvažnijih Putinovih državnih kompanija u oblasti nuklearne energetike. Naravno, ostaje da pratimo kako će se ova priča razvijati i da li će biti novih zvaničnih potvrda i novih sporazuma, ali sama činjenica da se ovakve informacije pojavljuju pokazuje da geopolitika nikada nije jednostavna. Jedno su političke poruke, a drugo su interesi država i ekonomije. Baš zato me zanima vaše mišljenje. Kako vi gledate na ovaj potez? Da li je ovo dokaz da sankcije imaju svoja ograničenja ili smatrate da iza svega postoji neka mnogo šira politička igra koju tek treba da razumemo? Pišite u komentarima, baš me zanima kako vi razmišljate. A druga tema koja nikako ne silazi sa naslovnih strana jeste Bliski istok. Znam da će mnogi reći da su se ljudi već umorili od tih vesti, jer gotovo svakog dana slušamo nova upozorenja, nove napade, nove izjave i nove procene. Međutim, koliko god da je tema teška zbog svih ljudskih žrtava i stradanja, činjenica je da se situacija menja iz dana u dan i da nijedan dan nije isti. Posebno mi je zanimljiv Iran. Što više različitih analiza izlazi u javnost, to se više govori o objektima koji se nalaze duboko ispod zemlje, o podzemnim kompleksima, o infrastrukturi za koju mnogi tvrde da je ogromna, ali o kojoj se veoma malo pouzdano zna. Koliko je od svega toga tačno, a koliko deo procena i medijskih navoda, vrijeme će pokazati. Zato i treba biti oprezan i sačekati zvanične informacije, ali jedno je sigurno. Iran će po svemu sudeći i u narednom periodu ostati jedna od najvažnijih država kada govorimo o Bliskom istoku. Sve što se tamo bude dešavalo može da ima posljedice mnogo šire od samog regiona. Sa druge strane, veoma mi je interesantna i vest da nemački kancelar šalje svog izaslanika u Beograd. To pokazuje da se očigledno vode važni razgovori i da Srbija ostaje važan faktor u ovom delu Europe. Šta će biti tema tih razgovora? Kakve će poruke biti poslate i da li će biti nekih konkretnih rezultata, ostaje da vidimo u narednim danima. Zato mislim da će naredni dani biti izuzetno zanimljivi. Mnogo je otvorenih pitanja, mnogo različitih interesa i mnogo poteza koji mogu da promene političku sliku ne samo Europe, već i mnogo šire. Kao i uvijek, trudit ćemo se da svaku važnu informaciju analiziramo zajedno, da pogledamo više izvora, da odvojimo činjenice od spekulacija i da bez žurbe pokušamo da razumemo šta se zaista dešava, a sada je red na vas. Šta vam je danas bilo najzanimljivije? Da li vas više iznenađuje moguća saradnja Rosatoma i nemačkih partnera uprkos svim sankcijama? Da li pažljivije pratite razvoj događaja na Bliskom istoku ili možda smatrate da će upravo razgovori koje Nemačka vodi sa Srbijom biti jedna od važnijih tema u narednim danima? Pišite u komentarima,
pročitat ću vaše mišljenje kao i uvek. Hvala vam što ste bili uz kanal Obavesti me. Hvala vam na poverenju, na podršci i na tome što svakodnevno pratite naš rad. Ako vam se dopao današnji pregled vesti, podržite video lajkom, pretplatite se na kanal ako to već niste učinili i uključite zvonce kako ne biste propustili naredne analize. Želim vam mirno veče, miran dan, dobro zdravlje i svako dobro. Čuvajte sebe i svoje porodice. Vidimo se veoma brzo u narednom videu. Prijatno!